Ja se nadam da ću u narednom vremenu u Hrvatskom saboru imat mogućnosti upoznati kolege koje nisam baš ova dva mjeseca vidio. Sabor je otprilike poluprazan, ali to ljudi žele, to naš narod želi, narod točno zna koga je birao i u prošlom sazivu Sabora, nakon jedno dvije, tri godine što sam već bio u Saboru, onda sam pitao kolege tko je ovaj, dakle jer nisam znao, u doslovnom smislu nisam mogao prepoznati tko je taj kolega, osim naslutiti je li iz kvote vladajućih ili oporbe s obzirom na kojoj strani sabornice sjedi. Ne mogu vam govoriti o drugima jer je vrlo nezahvalno, ali mogu vam govoriti o sebi. Dakle, ja više kritizirat, iako sam se trudio ad hominem, stvarno neću na nikoga i u prošlom sazivu, iz mojih usta više nećete čuti, dakle, o nikome neku, ajmo to tako reći, lošu stvar, ali, dakle, trudit ću se stvarno biti vrlo konstruktivan i u dosta sam odbora, kroz te odbore raditi u Hrvatskom saboru i na terenu i dati sve od sebe, opravdati povjerenje 5000 Riječana i Istrijana koji su mi preferencijalno dali glas, i 11.700 glasova koliko je dobio Most u mojoj 8. izbornoj jedinici.